Svi smo odgovorni pred Bogom. Nema ovdje insana među nama koji nije odgovoran. Zbog čega sve ovo govori? Radi jednog hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi." Svi ste vi pastiri i svi ste odgovorni za ono što vam je povjereno. Ovo se može prevesti na više način. Svi ste odgovorni i svi ćete odgovarati za ono što vam je povjereno. Pa onda dalje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wal imamu ra'in fi mastar'a." Ili u drugom rivajetu: "Wa huwa mas'ulun 'an ra'iyatihi." Kaže imam, vođa ljudi, ne samo ovaj ovdje vođa, nego i vaša načelnica. I onaj gor koji sjedi u Sarajevu, bilo ko je odgovoran, ko vodi ljude, on će biti pitan za svakog čovjeka koji ga je predvodio. Jer ona osoba koja stane pa kaže Allahu Ekbar ovdje pred nama, ona odgovara za nama svakoga od nas. Ti zaboravio Subhaneke, on je odgovoran. Ti nisi kako treba klanio, a on te nije upozorio, on je odgovoran. Ti kad klanjaš za imamom, svu svoju odgovornost svališ na leđa koga? Imama. Ono koji te vodi. Ali nije to samo u džami, nego je to odgovornost i na političkom planu. Znači oni za koje smo glasali, koji vode ljude, oni u stvari imaju odgovornost za to što vode. Pred kim je ta odgovornost? Pred dragim Bogom, ali ne sam pred njim. Znate, kod nas se često puta vadi na Boga, pa kaže, hajde, pred Bogom će se račun polagati. Pa onda neko vjeruje, neko ne vjeruje. Ima odgovornost pred nama. Ima odunjalučka odgovornost. Kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem: وَالْرَجُلُ رَاعٍ عَلَىٰ أَهْلِ بَيْتِهِ وَهُوَ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَتِهِ. Kaže, čovjek će biti odgovoran za svoju porodicu. Muž je odgovoran za svoju ženu i svoju djecu. Jesu imali šta jest? Jesu imali šta obuć? Jesu moja djeca kvalitetna u školi? Nije to sam zna, hajmo se mi nahraniti, nabacat, napucat, fino se nagizdat i to je to. Ne! Da li si Bogu se odužio time što si svoju djecu poslao u mektebu? Da li si se Bogu odužio zato što si svoje dijete izveo na pravi put? Biće pitani roditelji za to, posebno očevi. Je li uradio sve ono što je na njemu? A ne bacio, znaš, kako se rodi i koje dijete, sam ga mater baci. Pa i kaže, ti ga odgaja, ti si ga rodila. Pa nije ga ona sama rodila. Znači, prva odgovornost jeste na čovjeku unutar svoje kuće. Ko je kriv za maloljetničko ponašanje? Pa njegov otac. Ako dijete napravi kakav belaj, otac treba da odgovara za to. Nakon toga kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wal ma'atu ra'iya fi bayti zawjiha." Kaže: "Wa hiya mas'ula, wa hiya mas'ula 'an ra'iyatiha." Kaže poslanik alejhi salatu ve selam: "A žena je također pastir, odnosno odgovorna je za svoju kuću i biće pitana za svoju kuću. Biće pitana za sve ono što je njen domen na neki način postaje." Tada žene nisu radile. Nije bilo poznato da žene rade. Je li dozvoljeno ženama da rade? Jest dozvoljeno ženama da rade. Tada se njihova odgovornost multiplicira. Tada se njihova odgovornost povećava. Jer ona tada ima odgovornost i za kuću, jer ne može biti da žena koju je Bog dao da bude majka, da bude supruga, da bude smiraj doma, da bude na neki način ona pčelica na kojoj cijela kuća opstoji, nije dozvoljeno da ona ode 8 sati tamo, da radi 8 i 10 i 12 sati, pa onda kad dođe u kuću, mrtva. Nema ništa od njih. Niti muž ima žene, ni djeca imaju matere, nema ništa. Kakva je razlika onda između njej i muškarca? Ne zna se više ko je muško, ko je žensko. I gubi se društvo u tome. Znači, zbog toga je vrlo bitno shvatiti da je žena odgovorna i bit će odgovorna za ono što je dragi Bog povjerio. Nakon toga, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wal khadimu ra'in fi bayti sayyidihi." Osoba koja je sluga kod nekog. Tada su bile sluge, bili su i robovi. Islam nije izmislio robstvo. Islam je zatekao robstvo koje je bilo prije 2 ili 3 hiljade godina prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali je Islam došao šta? Da oslobodi ljude robstva. Ima danas robstva? Ima. Danas ima i te kako robstva. Ima ideološko robstvo. Ima ovisnost. Sve ovisnosti su u stvari oblici robstva. Djeca ovisna o alkoholu, šta je to? Je robstvo alkoholu. Ovisni o duhanu, ovisnost o duhanu. Ovisnost o zinaliku, vrsta robstva. Ovisnost o bilo čemu, to je u stvari vrsta robstva. I Islam je došao da oslobodi to. I šta je najveći stepen islama? Kaže Allah dželle šanuhu: "Falaqtaha mal aqaba."
Oma edrake me lahkabe. Šta ti misliš, šta je najviše u islamu? Šta je najveće djelo u islamu? Fekku rakabe. Kaže Allah Đalešanuhu, najveće dobro djelo u islamu je osloboditi roba robstva. U našem kontekstu, da nekoga izbavimo. Dajte da izbavimo jednog insana iz belaja u kojem živi. Otiće, vjerujte, ljudi u helaž. Otiće u džehennem još na ovom svijetu. Naša je obaveza da izbavljamo takvi, da se družimo s njima, da im pružimo ruku. A ne kao jedan moj prijatelj kaže ja kad vidim da je neko na ivici, kaže ja ga gurnim. Pa u smislu, znaš, neki ide, nek pada dobro. Hođa, medres završio. Kaže, jesam li ja vidio, kaže, to je već Allah selame. Ne možemo tako. Tema vidimo da je pošao let fatajna. Ako ga možeš ufat, spasi ga. To je naša zadaća. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, i sluga je zadužen ili pastir je u imetku onoga koga plaća i biti će pitan وَهُوَ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ i bit će pitan za ono što mu je povjereno. Vidite šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje nabrojao. Nabrojao čovjeka imama, vođu ljudi, lidera. Nabrojao muškarca, muža, nabrojao ženu i nabrojao, znači, roba, odnosno slugu. Hoće da kaže da smo svi odgovorni. Nema živjet bez veze.